tramvajska stanica Iliđa. Ovo je početno stajalište tramvajskog saobraćaja prema Sarajevu. Već godinama traje priča o tome da će ovom tramvajskom prugom biti povezana i Hrasnica. Međutim, ti planovi za sad su samo na papiru. Hoće li ipak uskoro ti planovi biti realizirani? A čekalo se na tehničku nadogradnju projekta, iako on postoji već 10 godina. Za što manje novca želi se dobiti što kvalitetniji proizvod, a početna procjena vrijednosti projekta bila je oko 30 miliona maraka. Po preliminarnim informacijama, trošak te pruge će biti značajno veći nego što se spominjalo u nekim dosadašnjim analizama i izlascima u javnost pojedinih javnih dužnosnika. Općina Iliđa je prošle godine izdvojila 5 miliona, a Ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo 3 miliona maraka za izgradnju tramvajske pruge za Hrasnicu. Iako je nejasno kako su bez precizirane cijene odredili koliko sredstava trebaju odvojiti. Još se mogu čuti različita mišljenja o tome je li isplativo graditi ovih oko 6 kilometara pruge do Hrasnice. Ona vjerovatno ekonomski da gledamo kada dobijemo tu brojku neće biti isplativa. Međutim, to je stvar jednog globalnog projekta, jednog ekološkog projekta, jednog odnosa prema ljudima koji žive u toj zajednici i to je stvar budućeg razvoja kantona Sarajeva.